3 Zatel, broj 1 Boris Radulović, broj 4 Nikola Đurić, broj 5 Miloš Obradović, broj 7 Nemanja Mihajlović, broj 9 Ivan Marković, broj 21 Nikola Raspopović, broj 23 Igor Đurić, broj 25 Nikola Maraš, broj 29 Branislav Milošević, kapitan tima, broj 30 Vladimir Rolić i broj 77 Borko Veselinović. Na klupi za rezervaca broj 12 Darko Dejanović, broj 33 Bojan Mladenović, broj 70 Uroš Nenadović, broj 24 Stefan Vinco, broj 11 Petar Nijelić, broj 22 Mateja Julić, broj 37 Aleksandar Simić. Šestučno štabe kipe Rade Milanović. Borac igrao sato, broj 30 Marko Bajić, broj 2 Nikola Dramijašević, broj 17 Mario Maslačka, putem tima, broj 15 Aleksandar Gojković, broj 22 Ivan Josović, broj 36 Majka Tavijak, broj 25 Mario Božić, broj 77 Đuro Zec, broj 20 Radi Kulić, broj 51 Ognjeno Željević i broj 18 Uroš Đerić. Na klupi za vezdovi vraca broj 12 Darko Drobnjak, broj 4 Lazar Obradović, broj 28 Stefan Živković, broj 32 Milja Gutovčić, broj 26 Stefan Milojević, broj 24 Ale Mašović i broj 7 Slaviša Stojanović. Šefku postavlja ekipa Volca Jovović Mogićević. Glavni sudija današnje utakmice Srđan Obradović iz Jagodine. Prvi pomoćni sudija Branko Pavlović iz Zrenjanina, drugi pomoćni sudija Jovica Milin iz Irka. Četvrti sudija Igor Stojković iz Beograda. Prvi dodatni pomoćni sudija Petar Pitović, Čašta, drugi pomoćni dodatni sudija Vladimir Gojković iz Jagodine. Delegat Kulačkog savjeza Srbije, Stanilje Trajlović iz Federeva. Ajde, ruta!
Thank you.
je, kako su četiri tamoše, 87, stavili 78. Provali, sad imaju problem. Thank you.
Thank you.
7-30. Ali ja ne stajem od početka, znaš. Thank you.
Stefan Milojević. Thank you.
Thank you.
Thank you.
rukometnom ekipi Radomesti, kad će sa brojem 77 Borka Veselinovića i na sredinu sa brojem 37 Aleksandar Simić. Thank you.
stadion, to gol. Thank you.
Evo, evo.
Ljubić!